Popularni pevač i predstavnik Srbije na pesmi Eurovizije 2010. godine Milan Stanković objavio je teaser za pesmu Od mene se odvikavaj. Milan Stanković, popularni pevač i predstavnik Srbije na pesmi Eurovizije na takmičenju pre 3 godine, vraća se ovog septembra sa novim singlom. Već danima srpski mediji pišu kako je baš ta pesma posvećena Radi Manojlović, sa kojim je pevač bio u vezi. Na njegovom YouTube kanalu juče je objavljen teaser za pesmu koja će premijerno biti objavljena 9. septembra na njegovoj zvaničnoj Facebook stranici. Milan je u izjavi za medije ranije rekao kako je prezadovoljan ovim pesmama i da je siguran kako će se u njima pronaći svi oni koji su bar jednom voleli. Pesmu Odvikavaj se od mene uradili su Marina Tucaković i Damir Handanović. A kako izgleda teaser, pogledajte tako što ćete kliknuti na link u opisu ovog snimka.